Skupština grada Bijeljina usvojila je nacrt gradskog budžeta za narednu godinu od 47 miliona maraka. Usvojen je i izvještaj o izvršenju budžeta za period januar-septembar ove godine. Načelnik odjeljenja za financije Slavko Bašić rekao je da je budžet za narednu godinu planiran na nivou ovogodišnjeg prije rebalansa, dok je opozicija predvođena SNSD-om kritikovala gradsku vlast da je ponovo kreirala potrošački budžet i da se zanemaruju ulaganja u kapitalne projekte. Opozicija smatra da je izvršenje budžeta grada Bijeljine od 1. januara do 30. septembra ove godine veoma loše, što pokazuju krediti koji su samo u ovoj godini podignuti za servisiranje tekućih obaveza u iznosu od 4,6 miliona maraka. U nacrtu budžeta za narednu godinu kažu nema dovoljno novca za kapitalne projekte i upozoravaju da je ponovo napravljen potrošački budžet. Grad Bijeljina i dalje se nalazi u veoma teškoj financijskoj situaciji. I grad Bijeljina se ne može više zaduživati, jednostavno došli smo do granice opšte zaduživosti u našem gradu. I budžetom grada Bijeljina nisu predviđene nikakve nove mjere koje će stimulisati nova zapošljavanja, otvaranje novih radnih mjesta, pomoć socijalno ugroženim kategorijama i svim kategorijama društva kojima je ta pomoć neophodna. Odgovarajući na kritiku opozicije, načelnik odjeljenja za financije Slavko Bašić kaže da je budžet za 2018. godinu projektovan na nivou ovogodišnjeg u iznosu od 47 miliona maraka prije rebalansa koji je uslijedio zbog podizanja kredita. 6.000 je dato za poticaj u poljoprivredi, 4 miliona za servisiranje ranijih dugova, milion za Orio projekat, to je projekat ove kanalizacije i milion maraka za infrastrukturu. Iz SDS-a poručuju da su krediti koji se sada vraćaju već upotrebljeni za kapitalne investicije u gradu, poput izgradnja zgrade fakulteta, zgrade za obilaznice i centra za socijalni rad, kao i da tu nisu uračunate milionske donacije. Sanaciju rijeke Janje, donaciju od Turske ambasade, prekorio projekta imamo preko 6 miliona eura, što je ukupna investicija negdje od 16 miliona maraka. A ta investicija su kapitalna ulaganja. Šef kluba odbornika Socijalističke partije Nedeljko Jović zatražio je da se u budžetu nađe 450.000 maraka za podršku rađanju, subvencije za boravak djece u privatnim vrtićima i za pomoć najugroženijim penzionerima, dok iz SNSD-a naglašavaju da se budžet kreira kako bi se iskoristio za izbore iduće godine.